i svak je donesel svoje vino i onda je gradonačelnik zagrabil da proba, kad ono, voda. To se Zelini ne vre dogoditi, jer mi u Zelini vino delamo od grozdja, osim toga u vodi ima barem 0,5. Evo, drago mi je da smo se okupili ovdje, vinograd lijevo, vinograd desno, ponosni smo na našu tradiciju, ponosni smo na naše vinare. Ste već očišćeni po riječi koju sam vam zborio, ostanite u meni i ja u vama. Kao što loza ne može donijeti roda sama od sebe, ako ne ostane na trsu, tako ni vi, ako ne ostanete na meni. Ja sam trs, vi loze. Tko ostaje u meni, ja u njemu, taj donosi puno roda. Meni ta dobra, da ne izgubimo vječni po Kristu, gospodinu našemu. Amen.